Dobroveče. Počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Đorđe Radinović, dosadašnji predsednik opštinskog odbora Srpske napredne stranke Stara Pazova, dobio je poverenje da tu funkciju obavlja i u narednom četvrtom mandatu. Ustanovljeno je sinoć na trećoj izbornoj skupštini opštinskog odbora SNS-a, održanoj u prepunoj pozorišnoj sali. Sednici je prisustvovalo 78 delegata koji su bili jedinstveni u odluci da izglasaju Radinovića na čelu opštinskog odbora. Nakon što je izabran za predsednika, Radinović je nastavio dalje vođenje sednice kada je na mesto sekretara izglasana Aleksandra Sokolović, kao i četiri potpredsednika u sastavu Vladimir Jomarović, Nataša Eror Mićić, Maja Grbić i Ljibuška Lakatoš. Reizabrani predsednik se u obraćanju zahvalio svima na podršci i istakao da će se u narednom periodu zalagati za još kvalitetniji život građana opštine Stara Pazova. Kao jedno od najvažnijih postignuća u razvoju privrede, naveo je nezaposlenost koja je smanjena na minimum. Mimo simpatizera, aktivista i članova, sednici je prisustvovao sam vrh Srpske napredne stranke Andrej Vučić, Srđan Kružević, Damir Zobenica, Aleksandra Maletić i Nenad Barac, kao i predsednikova porodica koja ga je podržala na samoj izbornoj skupštini. Svečanom akademijom u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi škola za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala proslavila je 50 godina od osnivanja. Škola za specijalno obrazovanje svoj razvojni put započela je sa verom svega 12 nastavnika i njihovom željom i ambicijom da svojim učenicima obezbedi adekvatno obrazovanje i vaspitanje. Danas, kada ova obrazovna ustanova obeležava čak pola veka postojanja, ona broji 35 nastavnika i čak 20 odeljenja. Ovom ceremonijalnom događaju prisustvovali su Tanja Todorović, direktorka škole za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala, predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, Silvana Pavlović, predsednica zajednice škola za obrazovanje učenika sa smetnjama u razvoju Republike Srbije, doktorka Nataša Buha, profesorka Fakulteta za specijalnu edukaciju i rehabilitaciju, kao i Tamara Vučić, supruga predsednika Republike Srbije, koja je zaposlenima i deci čestitala jubilej škole, navodeći da 50 godina uspešnog i predanog rada nije mala stvar, te da su godine tu da nauče i podsete da važnost, mudrost i iskustva. Pomoćnik ministra prosvete Milan Pašić, koji je takođe prisustvovao ovoj akademiji, istakao je da je obrazovanje državni prioritet, te da se na tome zasnivaju temelji budućnosti naše države i društva. Dodao je da Srbija čini sve da obrazovanje bude dostupno svima, da svaki pojedinac dobije mogućnost da tokom celog života kvalitetno uči. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić započeo je obilazak Zaječarskog okruga posetom Sokobanji. Predsednik Vučić izjavio je danas tokom posete Sokobanji da će uskoro biti obezbeđeni dodatni turistički vaučeri za odmor u Srbiji. Vučić je najavio u Sokobanji da će vrlo brzo biti napravljeno isključenje sa autoputa kod Rudevca kako bi se skratio put do Sokobanje za pola sata. On je, obraćajući se građanima tokom posete Sokobanji, komentarisao odluku odbornika Severne Mitrovice o otvaranju mosta na Ibru. Istakao je da Kurti to pravda time kako navodno ne žele u Mitrovici geto, već otvorene gradove, a što će lako da mu prođe kod zapadnih predstavnika, iako jedino želi da protera Srbe sa Kosova i Metohije. I po svaku cenu žele sukobe, dodao je Vučić. Posetu u Zaječarskom okrugu predsednik Srbije je završio u Svrljigu nakon obilaska destilerije Blagojević. Predsednik je ranije najavio da će krenuti obilazak Srbije i da će do kraja godine obići svih 25 okruga, a do sada je obišao Pčinjski, Sremski i Raški okrug. Visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku Josep Borelj sazvao je sastanak na visokom nivou u okviru dijaloga Beograda i Prištine u utorak 2. maja u Briselu. Prisustvo na sastanku 2. maja u Briselu u okviru dijaloga Beograda i Prištine potvrdili su predsednik Srbije Aleksandar Vučić i premijer privremenih prištinskih institucija Aljbin Kurti. Tema razgovora u Briselu, kako se navodi u saopštenju, biće nacrt statuta zajednice srpskih opština i deklaracija o nestalim licima.
U Vojki će sutra biti održan prvi festival izvorne pesme pod nazivom Deder jednu da pjevnemo, a organizator događaja je Društvo za očuvanje izvornih pesama i običaja Fočaci. Program počinje u Domu kulture u 19 časova, ulaz je slobodan, a očekuje se učešće domaćina, takođe grupa Sremica i Perućičani iz Vojke, kao i gostiju iz Republike Srpske, najavio je Milivoj Nišić, predsednik Društva za očuvanje izvornih pesama i običaja Fočaci. Kinološko društvo Stara Pazova svake godine organizuje međunarodnu izložbu pasa svih rasa Cacib Stara Pazova za sve ljubitelje pasa na rasadniku Brest. Zbog svog kvaliteta ova manifestacija spada među najznačajnije i najbolje organizovane izložbe pasa. Prijavljeno je gotovo 300 učesnika, a očekuje se da će broj posetilaca biti preko 1000. Ove 2023. godine izložba se organizuje 2. maja na pomenutoj lokaciji, a otvaranje je zakazano za 9:30 časova. Na izložbi će vlasnici iz oko 20 zemalja izlagati rasne pse koji imaju rodovnik izdat od Kinološkog saveza Republike Srbije ili rodovnik izdat od inostranih kinoloških organizacija koje su priznate od Međunarodne kinološke federacije, tako da se ne mogu izlagati slepi i gluvi psi, visokoskotne kuje, kuje u teranju, niti psi čiji su vlasnici pod disciplinskom kaznom. Posle pravog prolećnog vikenda 29. i 30. aprila slede dva praznična neradna dana, 1. i 2. maj, pa opet 3 radna dana, pa opet vikend. Radno vreme trgovinskih i ugostiteljskih objekata biće neznatno izmenjeno 1. i 2. maja. Opšta medicina Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj dežuraće od 8 do 14 sati u Staroj i Novoj Pazovi, kao i u Starim Banovcima sa apotekom u Staroj Pazovi. Pedijatrija će takođe dežurati u istom radnom vremenu samo u Staroj Pazovi. Covid ambulanta dežura od 8 do 14 časova, dok će Covid laboratorija raditi od 7 do 10:30 samo 2. maja. 1. maja neće raditi. Služba hitne medicinske pomoći dežura 24 sata u Staroj i Novoj Pazovi, a dijaliza radi u ustaljenom radnom vremenu. Saobraćajno preduzeće Lasta tokom prvomajskih praznika primenjivaće nedeljni raspored polazaka. Škole i vrtići neće raditi tokom prvomajskih praznika, kao ni Narodna biblioteka do Dositej Obradović. Javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija neće raditi tokom nastupajućeg praznika, a eventualni kvar možete prijaviti na telefon 310 330. Javno-komunalno preduzeće Čistoća neće iznositi smeće 1. i 2. maja. Velike kontejnere ekipe će prazniti i tokom praznika. Pijace će raditi uobičajeno, dok sahrane neće se obavljati do 2. maja. Parking servis u vreme predstojećeg praznika rada 1. i 2. maja neće naplaćivati parkiranje u zoniranim delovima Stare Pazove. Dakle, parkiranje u zonama neće biti naplaćivano do petka 28. aprila u 15 časova do srede 3. maja u 7 časova. Banke i filijale neće raditi do 3. maja, dok za praznik rade samo dežurne pošte u Srbiji. Benzinske stanice u vreme praznika rade 24 sata na državnim putevima 1. i 2. reda i opštinskim putevima, a ostale benzinske stanice u naseljima najmanje od 6 do 20 časova. Zbog prvomajskog praznika očekuje se povećan intenzitet saobraćaja na državnim putevima, saopštilo je javno preduzeće Puteve iz Srbije. Ovo preduzeće preduzima sve neophodne mere u cilju bržeg prolaska vozila, intenziviran je rad na naplatnim stanicama, a svi kanali za naplatu putarine i distribuciju kartica su u funkciji 24 sata dnevno bez pauze. Povećan je broj inkasanata na naplatnim stanicama kako bi se obezbedio nesmetan prolazak vozila usled pojačanog saobraćaja na autoputevima u Republici Srbiji. Učesnici u saobraćaju putem portala na autoputevima i aplikacije za mobilne telefone Putevi Srbije mogu se informisati u realnom vremenu o eventualnim zadržavanjima na naplatnim stanicama, prekidima saobraćaja, stanju kolovoza, vremenskim prilikama i drugim neophodnim informacijama.
U nedelju će se u okviru 24. kola Srpske lige Grupa Vojvodina u Belegišu odigrati opštinski derbi između Podunavca i Jedinstva i Stare Pazove. Dan ranije u Novim Banovcima Omladinac igra protiv OFK Bačke iz Bačke Palanke. U 24. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug u subotu Radnički u Novoj Pazovi dočekuje Indeks iz Novog Sada, dok Dunav u Donjem Tovarniku igra protiv Slobode. U 24. kolu Sremske lige u nedelju Jadran u Golubi dočekuje Budućnost iz Salaša Noćijskog, a Sremac iz Vojke gostuje u Martincima. Sve utakmice počinju u 16:30 časova. Vreme sutra promenljivo, oblačno i nestabilno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Najniža jutarnja temperatura od 4 do 11, najviša dnevna od 16 do 21 stepen. Pratili ste vesti. Ostanite i dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova. Doviđenja.